današnju konferenciju za medije počinje polufinalna serija domaćeg šampionata. Partizan Niš će se boriti za finale sa ekipom Metalca. Domaćin je u prvoj utakmici naravno aktualni šampion, a meč je zakazan za nedelju 7. jun sa početkom od 20 časova. Danas o tome razgovaraju sa vama Milenko Tepić, Velimir Gašić i Duško Vojošević. Milenko, prvo ti. Dobar dan svima. Kao što ste čuli, počinje ova polufinalna serija protiv ekipe Metalca koja je ove sezone i kroz Jadransko i kroz ovu Super ligu pokazala da je ozbiljan tim. Sigurno su ispunili taj neki svoj osnovni cilj kroz ovu Super ligu, a to je da budu treći i to treće mjesto su obezbedili jako rano, što isto govori o nekom njihovom kvalitetu. Za nas je prva utakmica u ovoj polufinalnoj seriji jako važna. Imamo tu prednost domaćeg terena u odnosu na Metalac i ja se nadam da ćemo, da kažem, nastaviti neki kontinuitet dobrih igara i da će to biti jedan dobar preduslov za našu, kažem, dobru igru i na kraju pobjedu. Hvala Milenko, gospodine Gašiću. Znači, ovaj superligaški deo praktično dao odgovore na to koje 4 ekipe su akteri, znači naredne sezone kad je pitanje ovo regionalno takmičenje. I sad u sklopu tog superligaškog praktično kreće novo takmičenje. Vrlo drugačije se kaže ovaj formatu. Sa nekim sigurno najvećim mogućim ambicijama sve 4 ekipe koje su akteri, znači play-off takmičenja. I sigurno da, osim tog jednog takmičarskog nabojnog, takmičarskog stresa koji nosi na takvo takmičenje kao što je play-off, bilo izuzetno pogrešno gledati da, barem ove ekipe koje ovako javno kažu da su apsolutno zadovoljni s ovim što su učinili ove sezone kad je u pitanju Superliga, kaže, posmatrati ih iz perspektive da nemaju ambicije i da ne žele da naprave još jedan značajniji korak kad je u pitanju sam play-off i borba za titulu. Metalac je veoma dobar tim, svima smo vidjeli pre nekih nepunih 10-ak dana i ove sezone isto nebrano puta kroz Jadransku ligu i kažemo delu Super lige. Sigurno da ulaze sa najmaksimalnijim ambicijama kad je u pitanju i ova prva utakmica i naravno revanš u Valjevu. Ima jedno veliko iskustvo ti igrači koji su nosioci igre, čak neki internacionalno iskustvo, i potpomognuti sa parovi, da kažemo, perspektivnih igrača, zaista čine jednu ekipu koja ima visoki moral, koja se bori na pravi način i sigurno će biti izuzetno motivisani da upravo protiv nas pruže možda i najbolje partije ove sezone. To govorim iz tog razloga zbog toga što nijednog trenutka ne bi trebalo da ih posmatramo iz perspektive naše zadnje utakmice koje smo igrali u Valjevu, koje su mi ubedljivo dobili. I praktično te utakmice, neki da kažem visoki nivo i jedan dobar moment rezultatski, kad je naš tim u pitanju izlazio sve više i više na površinu i dobro je da to sve skupa traje i da jednostavno iz utakmice u utakmicu naša forma raste i da sigurno maksimalno spremni dočekujemo početak samog play-off. Igraju veoma brzo, da je to takve igre daju igrači na spoljnim pozicijama, to smo pričali u zadnjoj konferenciji sa njima.
playmakera koji su inicijatori jednog takvog načina igre, da se igra jednom, da kažem, dobrom ritmu, jednom visokom intenzitetu. Naravno, to i ostali igrači prate i ono što je tipičnost jesu njihovi igrači na pozicijama 4, ti da kažemo lažni petica koji odlično trče i s obzirom da je zastupljeno mnogo pik igre kako u ranoj fazi, tako i ovim, da kažemo, set napadima, odlično se otvaraju te neke, da kažemo, pop, poslije pika, znači te pop opcije, gde nastoje da kroz taj šut za 3 poena iskažnjavaju određene slabosti protivnika. Inače, mnogo njihova igra zavisi od šuta za 3 poena. Rekao sam da je ekipa s jednim visokim moralom, sa jednom velikom dozom borbenosti i to u dobroj meri prezentuju ili nastoje da prikažu kroz taj ofanzivni skok koji je također jedan, da kažem, neki zaštitni znak samog načina njihove igre. Dakle, kao sam rekao, ću reći o odličnom timu, samim time što je 3. tim u našem prvenstvu. To su pokazali mnogo puta ove sezone da znaju da igraju veoma značajne utakmice na visokom nivou. Čeka nas sigurno jedan težak posao. Mi ćemo nastaviti da na jedan maksimalno koncentrisan i odgovoran način pristupimo u toj utakmici i da zabeležimo pobjedu na početku play-off takmičenja. Hvala gospodine Gašiću. Gospodine Gašiću. Čuli ste dosta o Metalcu, a i pre nego što ste to čuli, svi koji prate košarku znaju šta je Metalac uradio ove godine i koliko je to opasan protivnik. Ime mu ne deluje tako i rezultate dosadašnji između Metalca i Partizana ne govore tome u prilog, međutim play-off je druga vrsta takmičenja. Ja znam da su oni svaki put kad su gubili sve više dobijali motiv da na sljedećoj utakmici pokušaju da naprave podvig i da utakmicu dobiju. Naravno da je play-off idealna prilika za to. Imamo situaciju da je za Murića verovatno ova sezona završena. Imamo situaciju da Dragan Milosavljević još uvek rehabilitovan, da se i Pavlović posle utakmice sa Zvezdom žali na neke udarce i povrede i znači tim je dosta oslabljen i molio bi publiku, znači jedan broj stvarno nas i prati na pravi način, najveći broj to radi tokom cele sezone, da se, makoliko je ogroman broj utakmica koji izaziva i dosadu, opet prepozna neki značaj utakmica i opasnosti koje ova play-off serija protiv Metalca u ovom našem statusu i momentu kriju i da dođu na utakmicu što je moguće većem broju, da ostanu s tim do kraja i da kupovinom karata pomognu klub koji je u situaciji da mu je i ta vrsta pomoći neophodno potrebna. Uz sve neke predostrožnosti i činjenice se radi o sportu, da je čovjek mora da bude maksimalno oprezan. Verujem ove moje momke koji ovakvu situaciju trpe viteški i kad su u pitanju i treninzi i utakmice, daju stvarno neki svoj maksimum i ne sumnjam da će to biti i sutra. Hvala. Vi ste na redu, izvolite vaše pitanje. Da li imate neko pitanje? Dobro, hvala.